je imao 2014. Znači za 2014. u ispredne kompanije MAG, selica sa direktno sa Republika Nička i Drčka. Koji su karakteristike? Mislim na nju, jer dao sam njoj svoju ljubav svu. Da Sodo, 4 anni fa, con una serie di 6 prototipi meccanici e pneumatici che abbiamo. Selice, 6 godina unazad je rađena već ispitivanja magnih selica, naravno sa 6 različitih prototipova i u tom periodu mi smo došli do nekih konkretnih tačaka koje su jako bitne i korišteni su u različitim područjima i različitim uslovima, tako da smo dobili najbolje benefite sa ovom našim. Miran je dom gdje živim sa njom i dalje.